الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرورنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا نظير له ولا مثال له، وأشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدًا عبده وحبيبه ومحبوبه ورسوله، صلى الله تعالى عليه وآله وأزواجه وأصحابه أجمعين. أمير المؤمنين حضرة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى بقية الصحابة والتابعين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. أيها المؤمنون، يقول سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى إلى آخر الآية. وإذا يقول النبي صلى الله عليه وسلم في حديثه الشريف: بني الإسلام على خمس شهادة: أن لا إله إلا الله، وأن محمد رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وصوم رمضان، والحج البيت من استطاع اليه سبيلا. صدق الله العظيم وصدق رسول الله الكريم فيما قال او كما قال. Zahvalnosti pripadaju Allahu dželle šanuhu, gospodaru svih svjetova. Neizmjerno se salavat i selam šaljemo na Muhammed alejhi selam, na njegovu čast i čestitu porodicu, na njegove vrijedne ashabe i drugove. I na sve one koji su vjerovali i one koji vjeruju sve do sudnjega dana. Svjedoci mi vjeruju i očitujem da nema drugog Boga osim Allaha dželešanuhu i da je Muhammed alejhiselam njegov rob i njegov poslanik. Draga braćo i cijene sestre, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Danas je 5. maj 2017. godina po rođenju Isa alejhiselam, odnosno 9. Šaban 1438. godina po hidžreskom kalendaru. Nalazimo se u mjesecu Šaban 9. U srijedu, ako Bog da, je proslava zadnje blage noći Lejletul Berata u džami Škandjevića nakon ikindije namaza. Znači, za početkom, nakon ikindije namaza 17 sati. Srijeda, znači, predstavlja da je ostalo još 2 nedelje do dolaska velikog musafira, velikog gosta, velikog prijatelja, mjeseca blagoslovljenog, mjeseca koji nam donosi svaku sreću i radost u našim porodicama i u našoj zajednici. Mjesec koji ga Allah dželešanuhu nazvao Kur'anom šehrom Ramazan, mjesec Ramazan. Zato Boži poslanik sallallahu alejhi ve sellem ponavlja njegovu dovu koju je učio u oba dva mjeseca Ređeba i Šaban i kaže: Allahumme barik lana fi Ređeba wa barakti Ređeba wa Šaban wa barik lana fi Ramazan. Gospodar moj, daj nam veliče u oba dva mjeseca Ređeba i Šabana wa barik lana fi Ramazan, kako bi dostojanstveno dočekali mjesec Ramazan i Šaban. Znači, mjesec Ramazana je na vratu, tu je. Treba da se pripremamo što više, da postimo kako bi se organizam naš prilikao na neki način da onog 27. maja, kada budemo prvi dan u kojeg da postoji, da imamo manje, znači, iskušenja i manje, možda, eto, plava u prvi dan i svakako malo. Malo su teži, a onda postoje teži, lakše i lakše. Kao što sam najavio, da ću govoriti o hudbi, više o hudopis koji sam, eto, doživio 5-6 dana u svetom zemlju u Palestini, a naslov hudbe će biti Kuc, Vakuf, svih muslimana.
To je istina. Znači, kuć je vakuf svih muslimana. Šta znači vakuf gradi? Ako čovjek gradi džami, gradi mesto, i javno daje da se klanja, automatski to je već vakufljeno. I zato je prvi vakuf džami u zemaljskoj kugli je Adem alejhi selam. Ova kuća, Haram šerif, gdje se nalazi prva podignuta džamija i kuća Božja u Mekki, znači u džamu, i druga je po redu Mesdžidul Aksa, džamija u Palestini, Aksa također je kupio Adem alejhi selam. Raspad između ove dvije Božje kuće je 40 godina po riječima Božjeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Hadis koji prenosi Buhari i Muslim, znači Muntafik na redu. Naime, 23. 4. 5. delegacija Islamske zajednice u Crnoj Gori, na čelu sa Rejsom Pejsićem, glavnim imamom Podgorice, Hadži Dženom Efendiju Džematoviću, i moje malenkosti, imali smo tu čast i privilegiju da budemo gosti i da prisustvujemo 8. kongresu pod naslovom Hilal, odnosno Halil, a Halil je najstariji grad na svijetu koji datira od vremena Hazreti Ibrahima alejhi selam. Allah u Kur'anu kaže: Bismillahirrahmanirrahim. Wa takhadha Allah Ibrahima khalila. Allah je uzeo Ibrahima za prijatelja. Zato kuć je nastao jer Ibrahima Abraham nazvao drugim drugi kao centar četiri nebeske svakako, a muslimanima je najbliži, jer muslimani nisu dozvolili da se išta, znači, da se išta dobije devijaciju, nego u originalu, kao što je objavljeno, i tako muslimani sve do sudnjega dana čuvaju svoje vrijednosti, kao što je Allah Dželešanu dao nam Kur'an i Kerim, kao najbolja uputa, pa sve do sudnjega dana. A Jevreji, el-Halil zovu ga Hebron, najstarije grada. Tu je taj kongres osim pod naslovom Halil, čuvati kulturnu baštinu Halila, i iz tog kongresa je dao jedan zaključak svih učesnika da svi sa strane koji su došli pozivaju svoje vjernike u državi gdje oni morale da obilaze kuć. Iako se živi mnogim nama da je to nemoguća misija, ja sam se uvjerio da je to vrlo moguće i jednostavno. Govorim o onima koji ne mogući, onima koji ne. Jer obilazati kuć je vrsta ture. Nekada muslimani, kada smo učinili hač, a sjećaju se, imamo čak i barana koji su to učinili. Odavno oni su bili i u kući je to sastavni bio hađe. Znači, prvo u Mekki, u Mesdžidul Haram, drugo u Medini, Mesdžidul Medini sa Allahu alejhi ve sellem, i treće u Palestini, Mesdžidul Aksa. Kasnije, Palestinci su to zabranili i to je uskraćeno muslimanima da idu i da klanjaju Mesdžidul Aksa. Da vas posjetim na hadis Božjeg poslanika alejhi selatu vesselam koji kaže: onaj koji klanja jedan namaz u Mesdžidul Haram ima vrijednosti kao 100.000 namaza da je klanjaju u drugoj džami. Onaj koji klanja jedan namaz u poslanikovu džamiju u Medini kao da je klanjao 1.000 namaza u drugoj džami. I onaj koji klanja jedan namaz u Mesdžidul Aksa, prvi namaz koji se klanja ima vrijednosti 1.000 namaza, a ostali namazi po 500 namaza i drugi džamija imaju vrijednost. Kuć, vakuf i amanet muslimana cijeloga svijeta. O kuću je Boži poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, a to je potvrdio i muftija Palestine, uvaženi šejh Muhammed Husejn, Muhammed Ahmed Husejn, koji je nedavno posjetio Bosnu 2014.
grupa muslimana koja neće dozvoliti da se Kuc devastira i da se Kuc, znači, bude pod opštom kontrolom nemuslimana u slučaju Jevreja. Čovjek stekne prvi utisak da je to stvarno Jevrej, jer na pravilu u svim ulazima, znači, mezar Aksa i osam ulaza, čekaju na urušani Jevreji koji, naravno, slobodno kređaju tu ljudi, odlično muslimani, 99% ulaze, imaju oni termine određene za nemuslimane koji ulaze, ali ono što je rekao na Čursu, za nevjerovatno, od 18 godina, 18-70 godina Palestincima nije odobren ulazak u Mesdžid Aksa. Znači, rodi se, ako ne ide do 18 godine, on do svoje 70. već može da umre, a da ne bude, znači, a da ne ulazi u Mesdžid Aksa. To je za nevjerovatno, ali strpljenje, pa će doći šala i do te velike pobjede, to što je nekada pobjedio, kao što znate, pričali smo ovdje i prije, sada mu je ljudi koji je osvojio Kuc i koji je otvorio vrata svim muslimanima da ulaze i da obavi vjerski obred, da obavi naravno namaz. Doći je to vrijeme, sa velikim optimizmom, znači i muftija govori i svi muslimani koji se čekaju. Jer svako Palestinca, kada pitaš koliko ima djece, sedmoro, osmoro, desetoro, nisam ne čuo što pet nedelja. Iako smo poradili dosta nedelju dana, znači sedmoro, desetoro. A Jevreji, pa šta bi nam hodili po ulicama, jer to je njima porodica, znači glasi se. Kao što vidimo i u ovoj modernoj Europi, sada familija nema vjetnost osim islamske familije. To je druga džena. Jevreji daju velika sredstva i kao što vidimo mi svakodnevno naprave ogromne zidove, stvaraju, znači, takve, da kažem, mahale i takve, takva mjesta u sami Jerusalim tu, samo da bi oni što više bili naseljeni iz Europe, ove moderne, sa ovakvom arhitekturom, modernom ukazanom, da postavljaju sve, samo da idu tako da budu što u većem broju. Jer jevrejski san je da jednog dana oni sruše Mesdžid Aksa i da vrate takvu famoznu slobodnu tronu, kako oni kažu. Vidjeli smo mi svojim očima sa imamom Mesdžid Aksa i su počeli sa strane da kopaju do Mesdžid Aksa, da oni ulaze i da dođu do temelje, znači, narodno, odnosno temelje Solomonovog trona koji će biti vraćan koji ima san da ruše Mesdžid Aksa. Znaju da to nije imao ovak put, ali to je ima san. A s druge strane, kao što rekao na početku, inšala, neće to dozvoliti muslimani, jer je za muslimane to veliki, veliki porez. Veliki porez. Tu ima druga tema, ali opširnije to ne možemo reći do sve, ali ako Bog da neće dozvoliti to muslimani, da se to krasne, da se to ruši. Ono što nas krasi, upravo ova tika naša tika ovdje, vjerovatno, 3 miliona eura tika od 2010. do 2015. godine uložila da vrati Mesdžid Aksa, da vrati u potpuno sjaj. I jeste vraćan. I jeste vraćan da je Allah Dželešanu nagradio. Če god da zvoni, da je Allah Dželešanu podari svaki vraćan. Stvarno nam pravili fascinantno, fenomenalno se da je izvjesna vrata i od Mesdžid Aksa. Komplet. Od dvorišta do Minbera, do Mihraba i sam Kuca, fenomenalno su je renovirati, pravim taj prvo biti izred. Ono što je najznačajnije što bi vidjeli, što je ova tema, moramo se raditi, svakako, je obilazak 10 Božih postanika. 10 mezara Božih postanika i 10 džamija Božih postanika. U dvije države, a tada je bila jedna, Palestina i Jordan. Palestina i Jordan. Obilazili su Ibrahim alejhiselam. I u svakom mezaru u kojem govorim stoji pisano
podsjećanje da proučimo pamet. Pored samog mezara, nam fenomenalna džamija čiste lijepa, tu su obavljene nas. Vrlo kulturno, vrlo lijepo, rijeke ljudi muslimani iz Malezije i Indonezije čekaju da uđu i da vide znači ta mjesta. Jer oni najviše obilaze, naravno, ko što rekao, kuć, koje evo imamo i mi danas ovdje, jedan autobus, svakodnevno obilaze da, da nas ovaj, obilaze ovdje, želim dobrodošlicu, naravno, u našem centru i uopšte u Bali. Welcome to Muslims from Malaysia, Montenegro. Ko Bog da je Allah Tadešanu nagrade svih koji dolaze da nas posjeti ovdje i svugdje. Jer to je ono što je, što garantuje ako Boga ovaj, svih muslimana, za koliko oni boravljaju od oni, sa ogromnom kulturom i dostojanstvom što oni pokazuju, a sami ti vidimo mi to na 0-2 godina, stalno, zaista, za svaku pohvalu, jer mi ova kultura pokazuje da ovdje narod muslimani, jer islam je ono što, što nas spaja, što nas uči da budemo kulturni, dostojanstveni, uljubni i tako dalje i tako dalje. Znači, podilazili smo i Ibrahima i Isakovića mezara. U svakom mezaru osim što smo postali lične i porodične selame i selam od naših mešnica, odnosno muslimana Crne Gore, uopšte nas prije da su bili postali svi poslanici. Dalje, Jakub Ali Isakovića. Ejub Ali Isakovića. Tačno smo bili mjesto gdje je 7 godina nešao kada mu je Allah Dželešanu u ogromnom glavu na arapskom jeziku i engleskom piše ta njegova kratka, odnosno ona je dokazana kratka, u kratkom sažetnom smislu njegova ova je priča, kako je imao bio bogat, imao puno djece, imao puno bogatstva, Allah mu je uzeo i djecu i bogatstvo i ostavio zdravo kod njega samo jezik i srce. 7 godina u posljednjim će je bio ušli smo tamo, mjesto će je bio Ejub Ali Isakovića. Tu smo mi. Ima džamija njegova i mesa proučili smo svakog pohađa. Dalje, Musa je iz Zlatog Sera, Šuajba je iz Zlatog Sera, Musa je iz Šuajba, ili vidjeli smo bunar gdje je Šuajba je iz Zlatog Sera na boji u stoku, a gdje je Musa pomogao čekama zemlji Šuajba i kasnije postao zemlji. To je poznata priča, kuranska priča o Musi je iz Zlatog Sera. Dalje, vidjeli smo i druge Božje poslanike, sve do Betlehema, to je jedno mjesto gdje sveti dio naroda, znači osim Jevreja, govorim osim Jevreja, i muslimani, i pravoslavni, i katolici odlaze to mjesto. Po islamskom učenju, mi znamo kako se rodio Hazreti Isa, ali i Islam Sram, Allahom voljom, Merijem je poslala u drugom stanju, i ona rodila Isa ali i Sradosa. Po učenju nemuslimana kršćanske ideologije oni kažu da je Stadilova Božji sin. Mislim da to po našem učenju to nema smisla, ali to nije u učenju. Oni su napravili nemek po zadnjim navodima i njegov krov, a po nama, kao što Kur'an uči nas, kaže da je na nemeku treba znati svi, ona je nije ubijen, nije razapet, nego njima se to pričinilo, on je podignut gore. On će se vratiti jedan od predznaka kijameta, veliki povratak Isa ali iz Zlatog Sera, i tu će vidjeti nemuslimani da su bili u zabludi. Traži se od Boga da vjeruju da je jedan Bog i da vjeruju da je Isa rođen bez oca i da vjeruju sve kako mi vjerujemo danas, ali onda će biti kasno. Ali onda će biti kasno. Ali tu je veliki broj, znači, ovaj, pa to su desetine jedan ljudi to one koji čekaju, znači, da ulaze i da vide gdje se rodio Isa ali i Sarata Sram i navodno gdje je mesta. Moramo se spomenuti ovdje da ne zaboravimo velikana čovjeka gdje smo ovaj bili u tvrđavi sa rodine ljudi, a ovdje tvrđave tu smo klanili prošli petak, prošle džume, klanili smo džumu Damans, bilo je tu uvijek bila je bilo dvijeljene, znači ljudi, vani je bilo unutra i to je bilo jedan osjećaj, znači vani je u džami, gdje
je boravio Sarajevo i Julija, veliki čovjek, čovjek koji je osvojio, znači, Palestinu. I to drugo priče o tome, manje više znamo, čitajte o njemu, pa ćete upoznati ko je bio Sarajevo i Julija za vas koji ne znam. Tuga puna problema i da završimo, puno sa vama i od svi od našeg bratstva muslimanskog naroda, da kažemo, iz Palestine, na čelu sa muftijom Muhammedom Ahmedom Huseinom i svim drugim imamima i iz kongresa, da se lakno vas, da obilazite i posjetite znači, Palestinu ukoliko imate mogućnosti. Ja sam se ispitao kako je to, znači iz Istanbula ima direktno za Tel Aviv i od tuda taksima ima auta, ima ovaj, agencija koja organizuje i može se ići slobodno ovaj, i bezvjetno do mesečnog Aksa, odnosno do Kursa. Pitao mi neko koliko to para pošlo u zadovoljstvo, pa sad je jedan uvečer može 10 dana ovaj laborator može da priušti ovo zadovoljstvo. Samo treba naravno spitati, pitati ko je zainteresovan, naravno možemo dati naše neke smjernice kako da dođe do te želje i do, da kažem, ovaj, to putovanje. I na kraju dobio sam uzao sam to tamo jednu masinu. Mi smo, ja sam to predstavio malo poslije našu islamsku zajednicu, jer Palestina je grad maslina i grad ljudi. Maslina, znači je tamo simbol, znači onaj nacije, ako možemo tada ovo nazvati. A kad govorimo o simbolu, proučili smo Fatiju kod simbol otpora, je otac Palestinaca, zove se Jasir Arafat. Makar ti ovaj stara migracija to znate dobro, prilio bih odbora, pa i na njegovom mesta da pručio sam partiju, a vidjeli smo sve koje on vidio sa jevrejima, baš u uši po instituciju napravili fenomenalno veći od islamskog centra, znači su napravili koliko ima pošto islamski centar tu da se uvada da se vidi gdje je spavao, gdje je poradio, gdje je jedan stavio oružje, gdje imao sanitike, gdje imao kapke, svugdje je znači napravljena fenomenalna znači projekat o Jasiru Arafatu, otcom nacije koji ovaj nazivaju ovaj palestinski. I tu masiv, znači, eto, uspjeli da je dovedemo ovdje, nakon godinu dana možda ćemo je poslati, ne može biti namjera da se poslati do ovog visokog crna, i da eto, da imamo jednu, da kažem, masiv, mislim, sve te zemlje, da će to tada sutra, tako mogu da vidjeti, i te tako ovaj, od značaja, eto, Allah to najljeno zna. I na samom kraju, napuštamo Palestinu, idemo u Jordan, Aman. U Amanu glavi na Jordanu, četvrti monastir, prvi grad koji ga sedi, znači ljudima, je to Aman. I u hotelu čitamo novinu, kaže vam, ISIL je bombala, grešno, bomba ISIL je pala u teritoriju Izraela. I sad ISIL izvinjava se glavi Izraela što je bomba pala u njoj. Ovo puno govori za one koji znaju. Teško one koji podržavaju ideologiju ISIL-a, teško one koji podržavaju ideologiju, tu ideologiju, jer vidite sami s kim oni sarađuju. S kim oni sarađuju. Rastavila se državu u sačuva od takve ideologije i da svakog slučaja rečala vaša državu kažnjava i uvišnja. Pa ne prema vam Đelešanu, čita potrebe da će reći osim u žene, ne se nam prakidati i što bude u žene su tako. Da što bude potrebe se nam, ali ne moram da će bavi prekažu. Jer ja sam pravo organizator i vizit, svišćni monografiji vizite, ne vende nešenj u Palestinan, ne vende nešenj u Kucin, kuna kam usura vam Đelešanu, će spašno da ne reisi, da baš nisi sa mne, da je za to je vende nešenj, da je cilje ti budu muslimane, da je vas je odrigim, da pljuje se obrigni pet pač, da pljuje tvari na mazal, da je mesiju Aksa. Inšala, Andra, da će ih muslimani, će ih palestine, znaš, čaj je to, te dve, da inšala, da je jedan sve, je u tih javim šum, da to je toba, čita mekanizma, će ih vrlo to, će ta šta gori, da se tak sam, Allah, inšala, da tu je vrejo, sad, kod je na gore, da se radi, da se radi, Hvala, Đelešanu, Karvan, drugi jezički se mu uvijek da je ovdje
dešava, kada življe daje. Allah me nam suha čez jedin, mi rekli da ja vjeru, ti reći kad prođu vjerna Allah me nešam, rekli Ibrahim, da li se da se da me ja kupim do kipu, ja da te krisa, ali mi se da to se da, ne mi se da. Ti da tu je kem zituar, kem kentuar, ne fatih, da je kem čuar, se da pa je kem muslimanve, mali zi, ti vajem, da će malo tam posaći, ne da kupali u namaz. Inšallah Allah, na ranoči da ljudi se tjeli moja kjeti, inshallah Allah to dešava u borbu kući i kući materijale, a tako ću tam doširi, da je kući i materijale, vizitujem na kući, aš ne je jume, da je kao kući. Znači, se ranoči da čuvali muštini i palestinesti, žive pra, da je doširi, će inshallah Allah da paškoj kući tjeli, a ne moja kući. Volim Allah to dešava u nas kući na pravi. Volim Allah to dešava u nas pusti svoj blagoslov nad muslimanima Palestine, nad muslimanima širom svijeta. Volim Allah da šanu da uputi našu vladu na pravi, da uputi nas na pravi. Volim Allah da šanu da nam pomogne da realizujemo sve naše projekte. A da odradi, koliko mi griješimo prema drugima, podare nam stavu cijenjenja. A koliko drugi griješimo prema nama, podare nam stavu oprosta. Gospoda naša, mi zaboravimo tebe, nemoj ti zaboraviti nas. Samo vas pozovem za večeras, nakon našeg namaza imamo redovno mjesečno predavanje od uvaženog Hafiza Sulejmana Efendije u Gaji. Znači, nakon našeg namaza imamo u Savu predavanje uvaženog Hafiza Sulejmana Efendije u Gaji. E da, ja sam igrao na dvaka, da vam hvala mi se za nadavljena, hvala vam da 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 vam إن الله عز وجل.